14 učenika u osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava iz Nove Pazove učestvovalo je na okružnom takmičenju u šahu 9. marta ove godine u osnovnoj školi Jovan Popović u Inđiji. Petoro se plasiralo na republičko. Na takmičenju u pojedinačnoj konkurenciji Miloš Vukajlija, učenik 8. razreda, osvojio je prvo mesto. Vuk Stanišić, učenik 7. razreda i osmakinja Angelina Radivojević osvojili su 3. mesto. Imao sam 4 pobjede i 1 remi. Protivnici su bili dosta jaki. U početku je bilo lakše, ali baš sam imao osjećaj da pri kraju da baš su počeli da budu dosta jaki. Iako sam bio 3, nije bilo baš toliko teško, ali imao sam jake protivnike. Kako se ti pripremaš za svaku svoju partiju šah? Pa igram u šah klubu i treniram otprilike sat i po. Na okružnom takmičenju su poprilično bila jaka konkurencija. Prošle godine sam također prošla na republičko takmičenje. Bila sam drugo mesto, a ove godine sam 3. U nižim razredima učenica 1. razreda Teodora Drobac osvojila je 2. mesto, a 3. mesto pripalo je Marku Gligoriću, učeniku 3. razreda. Protivnici nisu bili ni laki ni teški. Šta ti očekuješ od republičkog takmičenja? Pa da će dobro proći. Kako se ti pripremaš? Pa idem u šah klub i tamo svaki dan igram i vežbam sa trenerom. Pripremam se tako što idem u šah klub, po sat vremena tamo budem svaki drugi, treći dan. Sekciju šaha od ove godine vodi Mina Jovković, stručni saradnik, psiholog u ovoj školi i dugogodišnji igrač šaha. Takmičenje je bilo, da, izuzetno teško, imali su veliku konkurenciju. Oni su učestvovali i na ekipnom takmičenju, ali su tu zauzeli 5. mesto, dele to mesto sa osnovnom školom Boško Prokovljević Pinki. Tu nisu imali mnogo sreće, jer su nekako nailazili na neke teške protivnike, igrali su 2 puta sa Rumom, igrali su sa Sremskom Mitrovicom i tu su u tom duelu izgubili, ali su se pripremali tako što smo imali sekciju sredom prečas ili sredom poslečas. Ta sekcija je u suštini držana samo za starije učenike, ovi mlađi treniraju najviše u šah klubu, ali sa starijima se vežbalo. Pred republičko takmičenje pojačani su časovi sekcije, a iz škole apeluju da su svim zainteresovanim učenicima vrata otvorena i da mogu da se prijave na sekciju, čak iako nikad u svoje ruke nisu uzeli figuru šaha.